Učesnica parova Kiki Nikolićko se deklariše kao transrodna osoba, odnosno tvrdi da je zarobljena u telu muškarca i da je zapravo žena, osvojila je srce publike svojim iskrenošću i pozitivnošću. Međutim, ona je danas bila posebno neraspoložena, te mnogi fanovi ovog reality programa i nje komentarišu da je uspjela da predvidi tragičnu nesreću koja je zadesila njenu porodicu. Prema pisanjima domaćih medija, njoj je danas preminuo stric za kojeg je bila jako vezana, a koji je bio teško bolestan. Ona još uvijek nije saznala za ove tužne vesti, a kako će reagovati, ostaje da se vidi ukoliko je produkcija saopšti ovu tužnu vest.